Kroz ovu lekciju ćemo razmotriti pojam momenta sile za osu. Vidjet ćemo u kakvoj je vezi sa momentom sile za tačku, te kako ga možemo sračunati. Posmatrajmo jedno kruto tijelo na koje djeluje sila F u tački P. Uočimo jednu osu koja prolazi kroz posmatrano kruto tijelo, nazovimo je osa S, i ona je potpuno definisana jediničnim vektorom te ose S0. Pronađimo sada redukcioni moment sile F za neku tačku A koja leži na osi S. Potrebno je definisati vektor položaja tačke P u odnosu na tačku A, njega ćemo značiti sa rho, te je redukcioni moment sile F za tačku A jednak vektorskom proizvodu vektora rho i vektora F. Veličina koja nas interesuje jeste algebarska vrijednost projekcije redukcionog momenta na osu S. Tu veličinu označit ćemo sa ms i ona će biti jednaka skalarnom proizvodu redukcionog momenta i jediničnog vektora ose S, S0. Razmotrimo sad da li ova projekcija zavisi od položaja redukcione tačke na osi S. Uočimo na ovoj osi neku tačku A1 i definišemo vektor ρ1, to jest vektor položaja tačke P u odnosu na tačku A1. Također definisat ćemo i vektor A kao vektor položaja tačke A1 u odnosu na tačku A. Sada vrijednost projekcije redukcionog momenta za tačku A1 na osu S, ms1, možemo zapisati kao vektorski proizvod vektora ρ1 i sile F, što u stvari predstavlja sam redukcioni moment sile na tačku A1, skalarno puta jedinični vektor ose S0. S obzirom da vektor ρ1 možemo izraziti kao razliku vektora ρ i A, slijedi da će ova projekcija biti jednaka vektor ρ vektorski sila F, sve to možemo skalarno puta S0, i još imamo minus vektor A vektorski sila F skalarno sa S0. Dalje možemo uočiti da u dobijenom izrazu prvi sabirak nije ništa drugo nego veličina ms, dok možemo uočiti da je drugi sabirak mješaviti proizvod tri vektora, od kojih su dva a i s0 kolinearni, te je jednak nuli. Slijedi da uočena veličina, to jest algebarska vrijednost projekcije redukcionog momenta sile na neku osu, ne zavisi od izbora redukcione tačke na toj osi. Uočenu veličinu nazivat ćemo moment sile za osu. Njega ćemo sračunati na sljedeći način. Skicirajmo osu S i silu F. Kroz napadnu tačku sile F povucimo jednu pravu normalnu na pravu S i njihovu presječnu tačku označimo sa A0. Osu S ćemo definisati sa jediničnim vektorom te ose S0, dok ćemo osu koja prolazi kroz tačke A0 i P definisati jediničnim vektorom E1. Također definisat ćemo i treći jedinični vektor, koji je upravan na ravan definisanu sa usvojena dva jedinična vektora. Taj vektor ćemo značiti sa E2. Usvojena tri jedinična vektora sada formiraju jedan ortogonalni trijedar. Sada ćemo silu F razložiti na njene komponente po osama usvojenog ortogonalnog trijedra.
Ovo razlaganje je već pojašnjeno u uvodnoj lekciji i intenziteti komponenti ove sile će u stvari odgovarati stranicama kvadra kome sama sila predstavlja dijagonalu. Tako ćemo ovu komponentu označiti sa F1, ovu komponentu sa F2 i ovu komponentu sa F3. Te silu F možemo zapisati kao vektorski zbir njenih komponenti F1, F2 i F3, što opet možemo zapisati kao algebarska vrijednost sile F1 puta odgovarajući jedinični vektor E1 plus algebarska vrijednost sile F2 puta jedinični vektor E2 i algebarska vrijednost sile F3 puta odgovarajući jedinični vektor, u ovom slučaju to je S0. Izračunajmo sad moment sile F za osu S. Rastojanje napadne tačke sile od redukcione tačke označit ćemo sa D. Te dobijamo da će moment sile za osu biti jednak vektor rastojanja napadne tačke sile u odnosu na redukcionu tačku definisat ćemo kao skalar D puta jedinični vektor E1, te njega moramo množiti vektorski sa samom silom F. I konačno, tražimo projekciju tog vektora na osu S, dakle množimo sa jediničnim vektorom ose S0. U pitanju je mješoviti proizvod tri vektora, od kojih su dva vezana za usvojene koordinatne ose, a treći ima komponente na sve tri ose. Tako da kad uvrstimo prvu komponentu sile F, imat ćemo mješoviti proizvod tri vektora od kojih su dva identična, te rezultat nula. Istu stvar ćemo imati i kada uvrstimo treću komponentu, s obzirom da ćemo imati dva puta vektor S0. Te jedini sabira koji će biti različit od nule jeste onaj kada uvrstimo drugu komponentu sile F. Te ćemo dobiti sljedeće. D puta jedinični vektor E1, što vektorski množi skalar F2 puta vektor E2 i sve to skalarno jedinični vektor ose S, S0. Ako sada izvučemo skalare ispred ovog mješovitog proizvoda, dobit ćemo D što množi F2, a ostaje nam vektorski proizvod vektora E1 i E2, što kao što vidimo daje vektor jedinični S0, te ostaje da vektor S0 skalarno pomnožimo sam sa sobom, što daje jedinicu. Iz ovoga slijedi da je moment sile za osu jednak proizvodu normalnog rastojanja ose i napadne tačke sile i komponente sile upravne na ravan koju formiraju osa i napadna tačka sile. Izvešćemo još jedan izraz za moment sile za osu. Posmatrat ćemo ovu skicu samo u ravni upravnoj na osu S. U toj ravni osa S se vidi samo kao tačka, recimo da je to upravo redukcijna tačka A0. U toj ravni također se vide i komponente sile F i to njene komponente F1 i F2. Rastojanje od redukcijne tačke do napadne tačke sile označili smo sa D, i vidjeli smo da moment sile za osu nije ništa drugo nego proizvod ove komponente F2 i rastojanja D. Uočimo sada rezultantu ovih komponenti, označimo je sa F1,2. Ova sila nije ništa drugo nego komponenta sile F u ravni koja je upravna na osu S. Uočimo sada rastojanje između napadne linije komponente sile F1,2 i redukcijone tačke A0.
Rastojanje između linije i tačke je svakako najkraća udaljenost između njih i definisana je sa duži koja je upravna na liniju i prolazi kroz tačku. Označimo je sa D1. Uočimo sada ugao alfa kao ugao između komponenti F2 i F1.2. Ugao alfa nadopunjava ovaj ugao do 90 stepeni, te s obzirom da su ova dva ugla identična kao naspravni uglovi, slijedi da je i ovaj ugao alfa. Sada algebarsku vrijednost F2 možemo zapisati kao algebarska vrijednost F1.2 puta kosinus alfa. Slično, rastojanje D1 možemo zapisati kao D puta kosinus alfa. Sada ćemo dobijeni izraz za F2 uvrstiti u izraz za moment sile za osu, te slijedi D puta F1.2 puta kosinus alfa, a kao što vidimo D puta kosinus alfa nije ništa drugo nego D1, te dobijamo da je moment sile za osu jednak proizvodu projekcije sile na ravan upravnu na osu i rastojanja napadne linije te projekcije od same ose. Primijetimo i da će moment sile za osu biti jednak nuli ako sila sječe osu, to jest nema kraka, ili ako je paralelna samoj osi. Obratimo još pažnju i na analitički prikaz momenta sile za osu. Posmatrat ćemo jedan ortogonalni koordinatni sistem, recimo x, y, z. I u njemu ćemo uočiti jednu osu, neka je to upravo osa S, neku silu F sa napadnom tačkom P, i možemo definisati vektor položaja tačke P sa vektorom ρ. Jedinični vektor ose S je definisan kosinusima uglova koje zaklapa sa koordinatnim osama, tako da su u pitanju kosinus alfa, kosinus beta i kosinus gama. Isto tako, koordinate napadne tačke sile F ćemo označiti sa x, y i z malo, dok ćemo koordinate same sile označiti također sa x, y, z sa velikim štampanim slovima. S obzirom da smo vidjeli da je moment sile za osu ništa drugo nego mješoviti proizvod vektora S0, vektora položaja i vektora sile, slijedi da se taj mješoviti proizvod može predstaviti preko determinante koje će u prvoj vrsti biti komponente jediničnog vektora S0, dakle kosinus alfa, kosinus beta i kosinus gama. U drugoj vrsti bit će koordinate samog vektora položaja napadne tačke sile, dakle x, y i z, i konačno koordinate same sile x, y i z. Ova determinanta se u razvijenom obliku može prikazati na sljedeći način. Uz kosinus alfa stajaće y z minus također y z. Zatim uz kosinus beta, ako mu stavimo pozitivan predznak, stajat će xz minus x malo z veliko. I konačno uz kosinus gama stajat će xy minus veliko x malo y. Iz dobijenog izraza možemo izvući izraze za momente sile oko određenih koordinatnih osa. Tako recimo, ako tražimo moment sile oko koordinatne ose x,
samo će kosinus alfa biti jednak jedinici, dok će kosinus beta i kosinus gama biti jednaki nuli, te ćemo dobiti da je mx jednako yz minus yz. Analogno možemo dobiti da bi momenat oko y ose bio xz minus malo x veliko z, i konačno moment oko z ose bi bio x puta y minus x puta y. Vidjeli smo da redukcioni moment sile za tačku prikazujemo kao vektorski proizvod vektora ρ i sile F, što se u suštini također može predstaviti preko determinante, koje su u prvoj vrsti jedinični vektori i j i k, u drugoj vrsti same koordinate vektora položaja, označili smo ih sa x, y i z malo, i u trećoj vrsti komponente sile, tačnije njene koordinate x, y i z. Slijedi da redukcioni moment sile za tačku u stvari možemo predstaviti preko tri momenta sile za koordinatne ose, i to kao mx puta jedinični vektor i plus my jedinični vektor j i plus mz puta jedinični vektor k. Upravo na ovom izrazu možemo uočiti značajnu razliku između momenta sile za tačku i momenta sile za osu. Naime, moment sile za tačku je vektor, dok je moment sile za osu skalar. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.